Zdravo gledalci, polako zapadamo stanje transa, pa stanje svijesti. Slušam moju budističku muziku, želim mir u svijetu. Ja jako volim Indiju, Tajland, Kinu, hispano-crnce, ali i Ameriku, ali hispano-crnačku Ameriku. Ne volim Evropljane. Ne osjećam se Evropu. Noće se sad, posaviđenje, sanja sam Petišu i Andrinu Šarmu. Bengalske glumice koje nisu žive. Valjali sam u Brindavanu, indijski raj. Svargalok u stvari, indijski raj. Bio sam malo i umro. Kako ne bi indijski raj? Indijski raj, pravi u bolnici sam bio.